A šta se tačno događalo na aerodromu u Podgorici, koga je i zbog čega napao, kakva je njegova reakcija posle puštanja osumnjičenog iz pritvora i tvrdnje da napada nije bilo? To pitam jednog od lidera Demokratskog fronta, Milana Kneževića. Gospodine Kneževiću, hvala vam što govorite za naš program, ali pre nego što počnemo ovu priču, čitava Crna Gora danas bruji o tome, o hapšenju specijalnog tužioca, o čemu se tačno radi, ako se ne varam, on je između oslog osumničen i da je član direktno Kavačkog klana. Dobro jutro, tako je. Juče je uhapšen specijalni državni tužilac Saša Čerđenović zbog osnovane sumnje da je dio udružene kriminalne organizacije Radoja Zvicera, Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, i to u periodu od 2020. do 2022. godine, kada su se dešavali svi oni monstruozni zločini i u Srbiji i u Crnoj Gori. Takođe, mi smo iz Demokratskog fronta ranije upozoravali na njegove očigledne zloupotrebe službenog položaja i kontakte sa organizovanim kriminalnim grupama, posebno u periodu od 2016. godine, kada je zajedno sa Milivojem Katnićem i tadašnjim ministrom pravde i potpredsjednikom vlade Zoranom Pažinom direktno inscenirao i montirao takozvani državni udar, optuživši lidere Demokratskog fronta Andriju Mandića i mene, srpske državljane i dvojicu imaginarnih ruskih državljana, da smo planirali državni udar u Crnoj Gori, da vratimo Romanove na ruski presto i da Crnu Goru pripojimo nekom panslavističkom carstvu. Mi smo u tom periodu podnosili niz krivičnih prijava i nadležnim tužilačkim organizacijama i tužilačkom savjetu. Pisali smo pritužbe i sad smatram da je Saša Čerđenović kao specijalni državni tužilac trebalo da odgovara i za stvaranje kriminalne organizacije u periodu od 2016. godine. Inače, njegov izbor od 2015. godine prate mnogobrojne kontroverze i to je čovjek koji je odavno zaslužio da bude krivično-pravno procesuiran, ali pošto ja želim da poštujem svačiju prezumpciju nevinosti, ostavljam specijalnom državnom tužilaštvu da u narednom periodu kroz naredbu o istrazi nastavi sa ovom akcijom, jer ovdje nije dovoljno da bude uhapšen samo Saša Čerđenović, već njegov i nepotični šef Milivoje Katnić, ali boga mi i svi oni ljudi iz bezbjednostnog sektora koji su zajedno sa Milivojem Katnićem harali Crnom Gorom i bukvalno upravljali njom pod dirigentskom palicom Mila Đukanovića. Gospodine Kneževiću, kako vam izgleda ova situacija na Kosovu i Metohiji? Šta mislite da će Srbija sada da preduzme? Situacija je veoma dramatična i ja se divim i srpskom rukovodstvu i njegovom strpljenju i čini mi se jednom izbalansiranoj, mudroj politici i predsjednika Aleksandra Vučića i njegovih najbližih saradnika, ali je očigledno da je položaj srpskog naroda i tekako težak i komplikovan, posebno imajući u vidu činjenicu što se od Srbije očekuje da prizna Kosovo i Metohiju i da očekuje se od Srbije da se pridruži ruskim sankcijama. Nije znači nikakva filozofija da bi Srbija, ako bi bila spremna, odnosno ako bi Aleksandar Vučić bio spreman da sve to uradi, se našlo u mnogo lakšoj međunarodnoj poziciji, ali i tekako jasno da bi Srbija na taj način ugrozila svoj i nacionalni identitet i duhovno, kulturno i istorijsko postojanje. I zbog toga je Srbija u ovom trenutku trn u oku nekim i međunarodnim centrima moći koji žele od jedne terorističke tvorevine da naprave državu, inicirajući i inspirišući napade na srpski živalj na Kosovu i Metohiji, ali želim i odavde da iz Podgorice da pošaljem poruku da Srbija nije sama u ovoj borbi i da u Crnoj Gori postoji ogroman broj građana koji je spreman da zajedno sa srpskim narodom stane u zaštitu naše braće i sestara na Kosovu i Metohiji, jer mi moramo da se branimo kao narod. Ne priželjkujem niti prizivam bilo kakve vojne konflikte, niti smatram da je u ovom trenutku dobro i za Srbiju i za srpski narod na Balkanu da dolazi do bilo kakvih sukoba, ali ukoliko budemo bili prinuđeni da zaštitimo živote naših ljudi na Kosovu i Metohiji, mislim da tu ne postoji nikakva dilema i da se ne dovodi u pitanje naša spremnost. E sad mi kažete u vezi s ovim napadom na vas, pušten je osumnjičeni za napad, ne samo što je pušten, nego se sada dovodi u pitanje da li je tog napada uopšte bilo. Juče su pojedini mediji objavili taj snimak i da, šta kažete vi na to? Šta se dogodilo? Tako je, pojedini mediji su objavili video snimak, ali pošto ne postoji audio snimak, pošto je izjave i moje i mog vozača, ali i osumnjičenog za verbalni napad i prijetnje koje sam ja dobio na parkingu aerodroma u Golubovcima, gdje me mladić ničim izazvan napao u
verbalno napao dok sam ja sjedio u autu sa najpogrdnijim izrazima i psovkama i čak me kad sam otvorio staklo pitao ga u čemu je problem, pozvao i da izađem napolje. Ja sam noć prije toga dobio jednu prijetnju na mojoj oficijalnoj Facebook stranici Demokratskog fronta da je pravo čudo što sam još uvijek i živ, imajući u vidu da sam srpski sluga i da služim interesima srpske službe. Prije nekoliko dana također me jedan portal Bemaxa označio da sam registrovani agent srpske službe i da je poziv na moj linč i obračun sa mnom nešto sasvim normalno. I taj mladić je vjerojatno funkcionisao u tom jednom ambijentu da je čin patriotizma najbolje kada vidiš na ulici napasti Milana Kneževića, vrijeđati ga, pljuvati ga, a da on i ljudi koji su sa njim nemaju nikakvu mogućnost da se odbrane. Ja sam nekoliko nedelja ranije otvorio jednu ozbiljnu aferu o zloupotrebama Agencije za nacionalnu bezbjednost, gdje sam jasno upozoravao da je zloupotrebama agencije u proteklom periodu došlo do rasulu u bezbjednostnom sektoru i da su kriminalne službe koje vršljaju Crnom Gorom i kriminalne organizacije bukvalno preuzele Crnu Goru i njen bezbjednostni sistem, i saopštio sam da sam zabrinut za svoju bezbjednost, ali pošto država već godinama radi procjenu moje bezbjednosti, saopštio sam da ću se u buduće od svih nasrtaja na moj ljudski integritet braniti sam i ja i ljudi koji su sa mnom. Međutim, jedan dio javnosti je želio da pokuša da predstavi da sam ja na tom snimku sjedio u autu i sve vrijeme huškao članove mog obezbeđenja da tuku nekog starca 73 godine sa Cetinja. Kada se pogleda taj snimak, ja ne da nisam sjedio u autu, nego sam sad čak izašao napolje uprkos uvredama koje sam pretrpio tog momka koji ima 35 godina i tih ljudi koji su bili sa njim u autu. Moj vozač je bio jedini koji se suprotstavio i koji je pokušao da ovog mladića odvede do policije i da ga prijavi zbog uvreda koje sam ja dobio na Golubovačkom aerodromu, ničim izazvan. Ali to je jasno da je, ponavljam još jednom, stvoren ambijent da zato što sam Srbin iz Crne Gore, što smatram da je Kosovo i Metohija sastavni dio Srbije, što smatram da je crnogorska spoljna politika zabila nož u leđa Srbiji i srpskom narodu, što smatram da je Srpska pravoslavna crkva jedina kanonski priznata crkva u Crnoj Gori, što smatram da treba da se organizuje popis u Crnoj Gori, što smatram da treba da imamo najbolje odnose sa Srbijom u regionu, što smatram da Crna Gora treba da bude dio Open Balkana, onda sam najpodesnija meta za one koji smatraju da to predstavlja čin nacionalne izdaje. I sad se stvara narativ da mi treba kao funkcioneri, službena lica i poslanici da istrpimo svaku uvredu, a u prethodnom periodu su čak bili fizički nasrtaji na meni 2015. kada smo organizovali proteste, završio sam u bolnici, pretukli su moga vozača. 2020. su mi demolirali kuću, uhapsili majku, uhapsili brata Ostrica. Ja sam jasno saopštio, ne tražim nikakvu zaštitu države, branit ćemo se sami i svi treba da znaju da kogod bude krenuo da nasrće na moj fizički i ljudski integritet, mi ćemo se suprotstaviti. Ja sam tog mladića prijavio u Centru bezbjednosti, ne zato što ja želim da on ide u zatvor, ali želim da ostane trag. Da država zna da ću na svaki pokušaj nasrtaja na mene odgovoriti i prijavama, ali da ću i ja i članovi moje porodice naći adekvatan način da se odbranimo od daljih nasrtaja, jer stvarno me niko neće seliti iz Crne Gore i nemam namjeru da zbog toga što sam Srbin napuštam državu koju su stvarali moji djedovi. Hvala vam mnogo što ste govorili za naš program. Hvala i vama.